U cilju prezentacije investicionih potencijala autonomne pokrajine Vojvodine, održan je sastanak na kojem je potpisan sporazum o saradnji. Ovaj sporazum je inicijativa za zajednički nastup 8 lokalnih samouprava sa statusom grada na značajnim međunarodnim sajamskim manifestacijama investicionog karaktera. Sastanku su prisustvovali gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević, potpredsjednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević, kao i gradonačelnice Subotice, Pančeva, Zrenjanina, Sombora, Sremske Mitrovice, Kikinde i Vršca. Mislim da je dobar predlog da se pokrivaju različite oblasti privrednog poslovanja, i od automoto industrije, poljoprivrede, naravno turizma, i svakako da nas 8 plus pokrajinska vlada na mnogo bolji način zajednički predstavljamo ovaj deo Srbije nego pojedinačno. Novi Sad je srećan što će biti deo ovog paketa. I ako recimo gađamo kinesko tržište u oblasti turizma, mislim da niko od nas pojedinačno ne može da bude atraktivan kao što svi zajedno možemo budemo. I nadam se da ćemo ovako imati sastanke i sporazume, dogovore, kako god hoćete kažete, da definišemo. Dobar potez, sa nestrpljenjem gledamo realizaciju, čekamo realizaciju istog. I ono što je bitno, niko ovo nije pravio da bi organizovao ekskurzije, nego da bi konkretno na bolji, funkcionalni način predstavio sve naše potencijale, a mi mislimo da Srbija, ovi gradovi i pokrajina Vojvodine imaju šta da pokažu i na evropskom i na svetskom tržištu. Potpredsjednik pokrajinske vlade Đorđe Milićević istakao je da je Srbija dobro mesto za ulaganje, kao i Vojvodina, tako da je cilj da se iznađe način da se gradovi potencijalnim investitorima pokažu u najboljem svetlu i da kroz model učešća na sajmovima privuku što više investicija. Dobri su uslovi za ulaganje, napredujemo na Doing Business listi, imamo veoma razvijene radne i privredne zone, infrastruktura se ubrzano razvija, i putna i železnička i druge vrste infrastrukture, imamo kvalitetnu radnu snagu, imamo veoma, veoma obrazovane, mlade, učene ljude, imamo dobre naučne institute, možemo mnogo toga da pružimo. Potpisnici sporazuma su se obavezali da tokom godine zajednički nastupaju na međunarodnim sajamskim manifestacijama, a prema godišnjem kalendaru tih manifestacija. Koordinator i organizator zajedničkog nastupa biće Razvojna agencija Vojvodine, dok će pokrajinska vlada formirati radnu grupu za praćenje realizacije sporazuma.